Dobro veče. Počinju vesti. Ja sam Miloš Mijatović, a ovo su najvažnije informacije. Formirana nova komisija za izbor direktora javnih preduzeća u Čačku. Komisija koja će raditi realno, pošteno, korektno i znaći najbolje rešenja za direktore koji treba da vode privredu i ustanove u ovom gradu. Slabo interesovanje za civilnu zaštitu u Čačku. Kreće edukacija. Mislim da bi trebao ponovo da se u školski sistem vrati predmet civilna zaštita ili civilna odbrana. Članovi SUBNOR-a u Gornjem Milanovcu obeležili 72 godine od oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Dobro znam, Nemci kad su okaljali da vataju mog oca. U Mrčevcima kod Čačka počela kupusijada. Danas smo se dogovorili da spremimo jedno malo specifično, da ne bude kupus kao svi što ga spremaju. Naš specijalitet se zove smotani dragačevac. U Srbiji sutra i sunce i oblaci i kiša, u Čačku do 26 stepeni. Skupština grada Čačka formirala je juče petočlanu komisiju za izbor direktora javnih preduzeća. Njen prvi zadatak biće da od prispelih prijava na javnom konkursu predloži Skupštini direktora javnog preduzeća Gradac i javnog komunalnog preduzeća za grejanje Čačak, na čijem se čelu već duži period nalaze direktori u VD stanju. Izbor direktora svih javnih preduzeća vrši se po novom zakonu o javnim preduzećima, koji je Skupština Srbije usvojila krajem februara ove godine. Članovi Komisije za izbor direktora javnih preduzeća u Čačku su predsedavajući građevinski inženjer Igor Krivokapić, mašinski inženjer Zoran Grujičić, ekonomista Dragan Šoluburić, doktor agronomskih nauka Ivan Glišević i inženjer mašinstva Slavko Majstorović. Imenovanje novih članova ove komisije usledilo je pošto je prethodno istekao mandat. To su predlozi i stranački predlozi ovog grada. Naravno da je se o ovome diskutovalo i na gradskom veću i da su svi činioci ovog grada gledali da to budu komisija koja će raditi realno, pošteno, korektno i znaći najbolje rešenja za direktore koji treba da vode privredu i ustanove u ovom gradu. Novi zakon o javnim preduzećima predviđa da se direktori javnih preduzeća u Srbiji biraju na javnom konkursu i neće moći da budu partijski funkcioneri. Zakon propisuje da se direktor javnog preduzeća bira na period 4 godine. Osim poštovanja zakonskih kriterijuma, kandidati će pred komisijom morati da pokažu kakva znanja imaju iz struke, ali i stranog jezika i računara. Imaće oni kriterijume po kojima će raditi, gde će se u svakom slučaju gledati da se izaberu najbolji. Direktor će morati da ima završen najmanje 4-godišnji fakultet, najmanje 5 godina radnog iskustva i najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji se javno preduzeće bavi. Neće moći da bude član organa političke stranke, odnosno moraće da mu miruje funkcija u organu političke stranke. A na poslednjoj sednici Skupštine grada Čačka sa dnevnog reda je skinuta tačka o postavljenju članova nadzornih i upravnih odbora javnih preduzeća i ustanova. Đurović kaže da razlog povlačenja te tačke nisu stranačka neslaganja. Odluka je povučena u izboru nadzornih i upravnih odbora iz razloga što nisu kolektivi dostavili osnivačka akta po novom zakonu koji mora da dostave da bi se išlo na ova predlaganja. Jedino je to grada su radio u ovom trenutku. Zbog toga je to povučeno. Nikakvih problema da ih nema. Zakon o javnim preduzećima predviđa stroge kriterijume i za članove nadzornih odbora javnih preduzeća. One koje predloži kadrovska komisija moraju da imaju stečeno visoko obrazovanje 3. ili 2. stepena na osnovnim studijama u trajanju od najmanje 4 godine, da ima najmanje 5 godina radnog iskustva na poslovima za koje se zahteva visoko obrazovanje, da ima najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji su povezani sa poslovima javnog preduzeća i da poznaje oblast korporativnog upravljanja ili oblast finansija. Na poslednjoj sednici Skupštine grada Čačka usvojene su izmene odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite, kojima je broj jedinica smanjen sa dosadašnjih 69 na 14, a ukupan broj pripadnika koji će biti angažovani sa 690 na 574. Razlog za ovu odluku je slaba popunjenost pojedinih jedinica, odnosno nezainteresovanost građana, zbog čega će se raditi na edukaciji, posebno mladih.
Šef službe za bezbednost i odbranu grada Bratislav Zečević kaže da civilna zaštita u Čačku trenutno broji od 200 do 250 pripadnika. Kako je najavio, u narednom periodu biće organizovana edukacija u srednjim školama o značaju civilne zaštite, kao i jedna pokazna vežba na kojoj će učestvovati pripadnici civilne zaštite, vatrogasci i komunalna policija. Mislim da bi trebao ponovo da se u školski sistem vrati predmet civilna zaštita ili civilna odbrana, a naravno i treba animirati što više ljude da se uključe, pogotovo mlađe naraštaje, koji su meni i interesna sfera, budući da će različite vrste obuke imati, što će im koristiti i u buduće kroz njihov život. Mi ćemo u saradnji sa vatrogasnom brigadom Čačak, sektorom za vanredne situacije, policijskom stanicom, komunalnom policijom i ja mislim mesnom zajednicom Prijevor izvesti jednu pokažnu vežbu gde ćete naravno i vi kao mediji, predstavnici medija, svi biti pozvani da narod bude upućen, da bude viđeno to kako se to sinhronizovano radi. Mi smo već pripremili jedan elaborat kako ćemo i šta će biti cilj kompletne te pokazne vežbe. Prema njegovim rečima, najviše ljudstva nedostaje na seoskom području i cilj je da se te jedinice popune. Mi svi ne znamo svaki kutak u selu, a oni su tu meštani i stanovnici tih mesnih zajednica i to je neophodno. Također neophodno je da nam se javi i lica koja imaju traktore sa raznim priključnim uređajima, prikolicama različitih vrsta, jer je neophodno u datom momentu pravovremeno reagovati i sprečiti eskalaciju nekog vanrednog događaja, tačnije pretvaranje u vanrednu situaciju tog događaja. Grad će u narednom periodu uložiti znatna sredstva za obuku pripadnika civilne zaštite, njihovo opremanje, a u toku uređenje objekta nekadašnje firme Tehnos, gde će biti smeštena služba za potrebe jedinice civilne zaštite, skladište i učionica. Pristupanje jedinicama je na dobrovoljnoj bazi, a nakon toga pripadnik ima određene obaveze i prava. Svako njihovo aktiviranje lokalna samouprava finansira. Lica koja su nezaposlena, radi se prosek Republike Srbije, što je sada nekih 44 do 45 hiljada i njima se isplaćuju dnevnice. A lica koja su zaposlena, njihovim preduzećima, odnosno firmama, vrši se refundacija gde mi plaćamo i određene poreze koje firma snosi u tom periodu kada su oni angažovani. Zakon o vanrednim situacijama precizira da jedinicama civilne zaštite mogu pristupiti muškarci uzrasta od 16 do 65 godina i žene od 16 do 60 godina. Očekuje se novi zakon o vanrednim situacijama gde će pojedine specijalizovane jedinice pripasti pod nadležnost lokalnim samoupravama, kaže Zečević. Oni koji su zainteresovani da se priključe jedinicama civilne zaštite mogu da se jave u kancelariju 55 preko puta šaltera 1 iz 2 u zgradi gradske uprave. Članovi Saveza boraca opštine Gornji Milanovac danas su obeležili 72 godine od kako su partizanske jedinice i vojnici Ruske crvene armije oslobodili varoš od fašističkih hordi u Drugom svetskom ratu. Saboru koji su milanovački borci organizovali prisustvovali su i borci Čačanske i organizacije iz Laćarka kod Sremske Mitrovice. Na spomenik slobode na centralnom gradskom trgu vence borcima palim za slobodu Rudničko-Takovskog kraja položili su predstavnici Vojske Republike Srbije, opštine Gornji Milanovac, boračkih organizacija iz Lađarka, Čačka i Gornjeg Milanovca. Još jednom su apostrofirali da je važno sećati se borbe, bitaka i pobjeda kao što je bilo oslobođenje Milanovačke varoši 17. septembra 1944. godine. Ispalo bi da antifašističke borbe nije bilo, da nismo bili 1941. okupirani, da nas nisu napali Nemci, a to su sve istorijske činjenice. Da bismo potkrepili te činjenice i da bismo to preneli na mlađe, onda je potrebno jedno ovako okupljanje i podsjećanje i negovanje tih tradicija, oslobodilačkih tradicija, kojima je inače srpski narod veoma bogat od svog nastanka ovde i postanka na ovom balkanskom terenu. Dobro znam, Nemci kad su okaljali da vataju mog oca i nekog Slavka, to mi je brat od Ostrica, i s onim šlemovima i tu je
Bila pucnjava i tamo vamo, ali to pamti, a mi smo bežali u Koro, tamo u Koprive. Imalo mi je 12 godina kad su mi četnici zaklali oca. Pa je 44. brat poginuo u Bijeljini sa ovom, za oslobođenje. Majka tučena, bivena, mi smo ostali siročići. Beda sirotinja bila. I ja sam sa Savez Boraca. Tu nalazim utehu. To mi je sve. Moj otac je bio u ratu. 1941. godine. Bio u Bosni 4 godine i došao je bi. Za ovo je, za danas, za ono, svi smo, njegovo poreklo, svi smo za ovo. Himna Partizan sam, tim se dičim, podigla na noge sve učesnike 22. sabora boraca, koji su minutom ćutanja odali poštu svim žrtvama antifašističke borbe. Što se tiče opštine Gornji Milanovac, ona će zasigurno nastaviti putem poštovanja ljudi koji su izvojevali, naših boraca koji su izvojevali slobodu i dali nama obavezu da u budućem periodu održavamo mir i da se više nikad ne ponove stradanja o kojima smo do sad govorili. Ističući značaj ovakvih podsjećanja na svetle trenutke srpske istorije, borci su sa žaljenjem primetili da na skupu nije bilo mladih, baš onih koji bi trebalo da čuvaju svetlu tradiciju oslobodilačkih ratova. Na brdu Loret, nedaleko od Požege, organizovan je kamp na kome su učestvovali bivši pitomci škole rezervnih oficira pešadije u Bileći, ali i pripadnici drugih škola rezervnih oficira. Učesnici kampa bili su i pripadnici Vojske Srbije koji su održali predavanje o organizaciji obuke i zadacima Vojske Srbije. Pripadnici Gorske službe spasavanja iz Požege demonstrirali su svoje veštine, kao i požeški bajkeri sa svojim četvorotočkašima. Dvodnevni kamp na brdu Loret, nedaleko od Požege, okupio je 50-ak rezervnih vojnih starešina iz Požarevca, Užica, Čačka, Ivanjice, Lučana i Požege. Inicijator je ovog skupa bivših pitomaca škole rezervnih oficira pešadije u Bileći, ali i drugih škola rezervnih oficira, bili su opštinska organizacija rezervnih vojnih starešina Požega i udruženje škola rezervnih oficira pešadije Bileća Srbije. Ideja je da se okupimo na ovom mestu i da pokrenemo jedno okupljanje ne samo bivših pripadnika škole rezervnih oficira pešadije u Bileći, već i svih drugih škola rezervnih oficira i ne samo iz Srbije, već i drugih jugoslovenskih republika. Ideja može da zaživi svakako s obzirom da primjer Bileće to dokazuje. Već 7 godina pitomci škole rezervnih oficira pešadije iz Bileće i svih bivših republika su uspostavili saradnju koja može čak u nekim slučajima delovati kao primjer političarima šta je tolerancija, šta je suživot i šta je zajednička priča. Naravno da ovaj kamp može da zaživi i da bi trebalo imati više ovakvih kampova i treba u sve te aktivnosti uneti još nekih novina i udruženja koja se bave. Znači mi smo na nivou udruženja bivših republika uspostavili saradnju koja je mnogo dobra, ali sad trebamo polako uspostaviti saradnju sa sličnim udruženjima iz svih bivših republika i tako kroz ovakve kampove širom bivše Jugoslavije. Namjera organizatora je da kamp postane tradicionalan i da u njegove aktivnosti budu uključeni rezervni oficiri iz ostalih rodova, a ne samo pešadije. Mislim da je ideja odlična i ovaj kamp kao neka, da kažemo, pilot ideja i prvi put se održava, mislim da treba postane tradicija, a i da druge rezervne starešine uključe se u rad tog kampa i da se naravno sam rad kampa dobije i neke druge sadržaje, da kažem, i vezano i za vojnu tematiku, znači počevo taktičko-tehničkih zborova gdje bi vojska uzela učešće i do nekih aktivnosti koje bi realizovale sami rezervni oficiri. Pripadnici Gorske službe spasavanja iz Požege prikazali su rezervnim vojnim starešinama kako je u logorskim uslovima moguće izvesti obuku i savladati tehniku samoodbrane, kao i kako se orijentisati u prirodi uz pomoć savremenih sredstava. Oni su učestvovali u aktivnostima organizacije rezervnih oficira sa kojima, kako kažu, saradnja može da bude višestruko korisna. Mi od vas, recimo, očekujemo nekad možda
nekakvu pomoć u transportu ili možda da nam obezbedite eventualno neki smeštaj u smislu nekih vaših šatora i nekih vaših kuhinja mobilnih ili da kažemo agregata i tako nekih skupih sredstava koje mi, na primjer, u tom trenutku i na tom terenu nemamo. A recimo imamo potrebu da naše ljudstvo u slučaju, ne daj Bože, neke masovnije katastrofe zemljotresa tu bude tako smešteno, znači, a ne da se raspoređujemo kod ljudi u domaćinstvima, jer ostalo i volim, ostalom kao i mi smo terenci, mi volimo i prirodu i volimo da budemo nezavisni i da ne opterećujemo druge našim radom i prisutom. Pripadnici Vojske Srbije, odnosno komande druge brigade iz Kraljeva, održali su predavanje na temu misija, zadaci i organizacije obuke u Vojsci Srbije. Brdo Loret sa svojim geografskim karakteristikama bilo idealno mesto za požeške bajkere koji su prezentovali veštine sa svojim četvrotočkašima i to kao moguća ultralaka taktička vozila. Učesnicima kampa organizator je upriličio i obilazak spomen kompleksa u Gornjoj Dobrinji, rodnom mestu knjaza Miloša Obrenovića. Ovogodišnja kupusijada u Mrčajevcima, koja je počela juče narodnim višebojem i koncertom grupe Vesela 80 iz Kragujevca, danas već ulazi u fazu zagrevanja za glavni događaj, nadmetanje u kuvanju najbolje kiselo kupusa u zemljanom loncu. Ovog septembra u Mrčajevcima, pored toga, ne nedostaje ni niz pratećih zabavnih i takmičarskih programa. Jutro su 10 sati i potpaljivanjem vatri kao simboličnim početkom priprema za takmičenje u spremanju najbolje kupusa počeo je drugi dan jedne od najpoznatijih turističkih, gurmanskih i kulturno-umetničkih manifestacija u Srbiji. Danas je oglašen i početak kuvanja u tri kategorije: celo selo kuva, ekipe i pojedinci i ugostitelji. Ovde je domaćinstvo Vujovića, mi smo njegovi prijatelji i danas smo se dogovorili da spremimo jedno malo specifično jelo, da ne bude kupus kao svi što ga spremaju. Naš specijalitet se zove smotani dragačevac. Malo se specifično sprema, to je nešto kao polu sarma, polu kupus. Stavlja se u stvari da bude svaka jedinica ista kada se služi, da svi dobiju po isto parče mesa jednog, drugog, trećeg i istu količinu kupusa. Kupus kuvam negde oko 40 godina. Inače sam učenik pokojnog Radomira Pantovca, koji je bio najjači majstor tog svadbarskog kupusa. I šta vas je on naučio? Pa išao se sa njim, pomažem, i on je samo rekao da gledam. Zanat se uči gledanjem, ništa mi nije rekao. Slučajno sam upoznala nekog čoveka koji me pozvao da dođem tu, pošto je rekao on je tu domaćin i rekao je da vredi da se vidi ta kupusijada. Jel vredi? Vredi, vredi. Puno je dobro. Kupus naravno jeste centralni motiv trodnevne fešte u Mrčajevcima, kao i iščekivanje odluke žirija ko će ga najbolje pripremiti. Ali za posetioce i prave gurmane, tu su pečeni prasići, jagnjići, roštilji svih mogućih vrsta, prodaja narodnih rukotvorina, neprekidna pesma i igra. Organizatori, turistička organizacija Čačka, mesna zajednica Mrčajevci i ovogodišnji domaćin dr. Radoš Pavlović, do kraja drugog dana predvideli su muzički maraton amaterskih pevačkih grupa, frulaša i folklornih ansambala, te svečano podizanje zastave kupusijade, čime će takmičenje zvanično i početi. Proglašenje pobednika zakazano je za sutra u 18 sati. Gledajte vesti. U nastavku vam donosimo i ove priče. U Čačku predstavljena knjiga advokata književnika putopisca Viktora Lazića, Velika avantura. Metalac Colorado poražen od Novog Pazara na svom terenu rezultatom 2-5. Predavanje naziva Na vratima istoka advokata, književnika i putopisca Viktora Lazića, koji je Ladom Nivom proputovao 25.000 km od Kosova do Kaukaza, održano je nedavno i u Čačku. Putovanje je bilo obalama Crnog mora, preko Turske i Iraka, sve do čudesnih kavkaskih zemalja i nazad. Osim što je književnik, advokat, Viktor Lazić je i turistički vodič, spoljni saradnik Geografskog instituta SANU, ambasador Srpskog bibliografskog društva, predsednik Udruženja za kulturu, umetnost i međunarodnu saradnju Adligat, direktor Muzeja knjige i putovanja i Muzeja srpske književnosti.
Osim predavanja naziva Na vratima istoka, Viktor Lazić predstavio je čačanskoj publici njegovu petu knjigu Velika avantura, u kojoj je pisao o putovanju kroz 10 zemalja, Bugarsku, Tursku, Irak, Azerbejdžan, Jermeniju, Gruziju, Ukrajinu, Moldaviju, Rumuniju, a upečatljive su bile posete Černobilju i Južnoj Osetiji, gde je nepravedno optužen da je špijun, jer nikada, kaže, nisu videli turistu u svom životu. Uspeo sam da obiđem Irak upravo pre ovih previranja trenutnih. Imao sam čak priliku da upoznam jednog od vođa Islamske države. Naravno, tada on to još nije bio. To je bilo upravo kada se tek formirala Islamska država. Obišao sam Černobilj, neke od najstarijih, najvažnijih pravoslavnih svetinja u Jermeniji, gruzijske crkve. Putovanje je trajalo 4 meseca i sa Ladom Nivom prešao je 25.000 km, a i ovog puta u još jednu avanturu krenuo je sa Kosova. Jedan od ciljeva mi je bio upravo i da obiđem druge zemlje koje imaju slične probleme kao mi. Zato sam obišao recimo taj kurdski region i u Turskoj i u Iraku. Obišao sam mnoge kavkaske ocepljene provincije, Abhaziju, Južnu Osetiju, Pridnjestrovlje u Moldaviji. Najupečatljivije mi je svakako bilo zatvoreništvo u Južnoj Osetiji, ali naravno to se na kraju dobro sve završilo. Ja sam posjetio eto nekih 90-ak zemalja, malo manje možda na svetu, ali mogu vam reći da neke od najlepših stvari koje sam video su upravo naši manastiri na Kosovu. Snažan utisak je na njega, navodi, ostavila priroda u Černobilju 20 godina posle nuklearne katastrofe. Shvatite da ni nuklearna katastrofa nije nešto najgore što može planeti da se dogodi. Najgore što planeti može se dogoditi su zapravo nemarni ljudi. Viktor Lazić kaže da veći deo svog života posvećuje formiranju muzeja knjige i putovanjima i Muzeju srpske književnosti. Uglavnom putuje sam, a pre 2 meseca se vratio iz Afrike. Novo putovanje planira oko nove godine, ali još uvek ne zna tačno gde. Utakmicama prvog kola ovog vikenda počelo je prvenstvo prve futsal lige Srbije, a na premijeri u Gornjem Milanovcu Metalac Colorado poražen je od ekipe Novog Pazara rezultatom 2-5. Iako je domaći tim dobro počeo i prvi stigao u prednost, gosti su u nastavku u potpunosti opravdali ulogu favorita i slavili zasluženu pobedu. Počelo je svečano. Pre susreta sa Novim Pazarom, predstavnici Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, kapitenu Milanovčana Predragu Laliću, uručili su pehar za osvojeno prvo mesto u drugoj futsal ligi Srbije. Nastavak ipak nije bio tako veseo. I pored velike želje da se na premijeri zabeleži pobeda, ništa od toga. Iskusni sastav Novog Pazara se nije dao iznenaditi i u gradnoj Jošanici nosi sva 3 boda. A moglo je biti drugačije. Cirkuzanti su počeli dobro i u prvom delu prvog poluvremena imali 2 dobre šanse koje nisu realizovali. Ipak u 17. minutu erupcija oduševljenja u dvorani Breza. Nikolić je prihvatio jednu odbijenu loptu i rezantnim udarcem je poslao u mrežu Rašljanina 1-0. Radost domaćih je kratko trajala. Samo 2 minuta kasnije Aleksandar Bojović koristi smušenost u odbrani igrača Metalac Colorada i poravnava na 1-1. Na početku poslednjeg minuta prvog poluvremena gosti stižu do potpunog preokreta, a strelac je Nikola Micić. Na odmor se otišlo pri rezultatu 2-1 za Novi Pazar. Znao sam da će biti pune tribine, ja se zahvaljujem ovom prilikom publici iz Gornjeg Milanovca. Znao sam da će domaćin biti malo napaljenije nego inače i mi smo se pripremali za ovu igru, strpljivo i znali smo da će doći naši 5 minuta i da će naše šanse doći koje smo iskoristili na kraju. Na prvi gol u nastavku se čekalo kao i u prvom delu, 7 minuta. Sjajni Bojović je ponovo precizan i Novi Pazar vodi sa 3-1. Domaći igrači kreću na sve ili ništa i to im se brzo osvetilo. U 28. minutu Micić pogađa za 4-1, da bi 3 minuta kasnije najbolji pojedinac susreta Aleksandar Bojović postigao svoj 3. pogodak, ukupno 5. za goste, 1-5. Novi Pazar je tada smirio igru, a domaći tim pokušavao da stigne bar do 1. pogotka. I uspeli su igrači Metalac Colorado u tome. Strelac je u 38. minutu bio Nebojša Milanković, za konačnih Metalac Colorado, Novi Pazar 2-5. Poveli smo 1-0, 3 minuta pred kraj prvog poluvremena vodili smo 1-0. Taj pad koncentracije u ta 3 minuta i ta 2 gola koja smo primili su totalno krenuli tok utakmice u kontrasmeru, odnosno mi smo bili prinuđeni da budemo ti koji jure rezultat, koji moraju da imaju posed lopte, a ako uzmemo u obzir ovo što ste vi rekli sada, da su oni uigraniji od nas, dosta iskusni, odmah smo postali veliki outsideri. Danak na iskustvu, nekim igračima definitivno su bili odsečene noge,
nisu bili najspremniji za ovu utakmicu. Početak nije bio dobar, ali svakako da ovaj poraz ne treba shvatiti tragično. Do kraja prvenstva ima još 21 kolo i vremena za popravni ima. Već narednog vikenda na programu je drugo kolo i jako teško gostovanje u Sremskoj Mitrovici. Cirkuzanti idu na noge vicešampionu Srbije, ekipi Deusa, ali i na muci se poznaju junaci, a ljubitelji futsala u Gornjem Milanovcu veruju da su njihovi ljubimci upravo to, junaci. U poslednjoj utakmici devetog kola fudbalske Superlige Srbije sutra od 19 časova u Novom Sadu snage će odmeriti domaća Vojvodina i Borac iz Čačka. Po položaju na tabeli, ali i trenutnoj formi, tim sa Karađorđa je apsolutni favorit. Ali se u taboru superligaša iz Čačka nadaju da mogu do iznenađenja i povoljnog rezultata. Posle Partizana, Vojvodina. Poraz od crno-belih u prošlom kolu je već arhiviran i sve misli su usmerene ka gostovanju na Karađorđu. Vojvodina igra sjajno ove sezone. Druga je na tabeli sa samo dva boda za ostatka za neprikosnovenom Crvenom zvezdom. Sa klupe ih predvodi bivši trener borca Nenad Lalatović, koji je preporodio ekipu. Igraju brzo, raznovrsno i što je najvažnije efikasno. Za šefa stručnog štaba borca Ljubišu Dmitrovića nema dileme ko je sutra favorit. To su Novosađani. Međutim, Borac put Novog Sada ne kreće sa belom zastavom. Jako teška utakmica za Borac u ovom trenutku u Vojvodini i Novom Sadu, jednoj ekipi koja je, pa ne usponu, nego već duže vreme drži jednu dobru formu. Imaju i sjajan tim, i igru, i rezultate, sjajnog trenera. I jako su talentovana i ovako raznovrsna ekipa. Tako da nas očekuje veoma teška, delikatna, komplikovana utakmica u Novom Sadu. Kadrovska situacija u ekipi je konačno dobra. Svi igrači su spremni za duel, a pravo nastupa jedino nema kapiten Mario Maslać, koji je pocrveneo protiv Partizana. Dmitrović se nada da će ekipa pokazati karakter i da će se hrabro suprotstaviti velikom rivalu. Borac mora da pruži najviše u ovom delu prvenstva da bismo ostali u utakmici, da bismo eventualno mogli nečemu da se nadamo u smislu rezultata. Pogled na tabelu dovoljno govori ko se tu više pita i ko je favorit. Međutim, mislim da će Borac se pokazati u jednom dobrom svetlu u Novom Sadu. Ne mogu da kažem da idemo rasterećeni, ne možemo biti rasterećeni sa ovim bodovnim saldom i sa ovom pozicijom na tabeli. Borac je u prošlosti znao da iznenadi Vojvodinu na njenom terenu. U prošloj sezoni Čačani su na svom terenu slavili sa 4-2, dok je u Novom Sadu bilo 1-1. Vojvodina je slavila u play-offu, opet kao domaćin, 2-0. Koliko izabranici Ljubiše Dmitrovića mogu, saznaćemo sutra nešto pre 21 sata. Ne baš sjajni rezultati mlađih selekcija fudbalskog kluba Borac u prethodnom periodu naterali su čelnike superligaša sa gradskog stadiona da reaguju. Rad sa omladinskom školom kluba u narednom periodu preuzeće direktor kluba Ivan Stevanović, kome će u radu pomagati fudbalski treneri i bivši igrači Borca Radojko Avramović i Željko Kovačević. Bez dobrog rada sa mlađim kategorijama nema ni prosperiteta bilo kog fudbalskog kluba. Sa te strane ni Borac nije izuzetak. Dugačak je spisak velikih fudbalskih imena koja su ponikla kraj Morave. Svi oni su na svoj način doprinjeli da Borac bude prepoznatljivo ime u fudbalskom svetu, i to ne samo u Srbiji. Nažalost, u tekućoj sezoni u elitnim ligama za mlađe kategorije nema Borca. Dovoljno da se na gradskom stadionu upali crvena lampica. Obavezu da to promeni na svoja pleća preuzima direktor kluba Ivan Stevanović, koji kaže da rad u omladinskoj školi postaje prioritet svih prioriteta. Oko sebe je okupio pravi tim. Za početak tu su fudbalski treneri, jedan sa velikim iskustvom Radojko Avramović i jedan željan rada i dokazivanja Željko Kovačević. Razmišljajući dugo ko bi trebao da bude, može se reći, neki predvodnik toga, odlučio sam da preuzem ja tu odgovornost i da krenemo, što kažu, od nule pa do kraja. Gospodin Avramović je izašao u susret i sa svojim iskustvom i znanjem će mi, što kažu, pomoći, pomagati, a gospodin Kovačević, moj dugogodišnji prijatelj, kolega na terenu, dokazani mladi stručnjak, po meni će biti za sada jedan koordinator. Iskusni stručnjak Radojko Avramović iza sebe ima dugogodišnji staž i njegovo iskustvo će biti od velike pomoći Stevanoviću i saradnicima. Avramović želi da pomogne koliko je to u njegovoj moći, a na mlađima je da prihvate savete. Koliko dugo će ovaj stručnjak ostati u Borcu, zavisi od njegovih profesionalnih obaveza, ali koliko god da bude, svakako će značiti. Mislim da ideja koja postoji u Borcu
je svakako dobra, da ja kao bivši igrač koji je prošao to sve, oni sigurno imaju moju podršku. Sad, što se tiče tog rada, mislim da je to na dugoročne staze. Mladog i perspektivnog stručnjaka Željka Kovačevića poziv direktora borca nije zatekao nespremnog. Bez razmišljanja se prihvatio posla, svestan kolika je odgovornost pred njim. Za početak on će obavljati ulogu koordinatora svih mlađih selekcija sa ciljem da igrači spremni dočekaju prelaz iz selekcije u selekciju. Hvala ovim ljudima što su me pozvali i čim sam čuo jedno ime ovako kako sedi pored mene, gospodina Avramovića, nisam mogao da se ne priključim u ovom pozivu, jer stvarno velika čast i za mene kao nekog mladog trenera velika obaveza da sprovedem sve to što se dogovorimo ovde i da probam da dam jednog celog sebe ovome da bi to uspelo. Težak i mukotrpan put je pred Stevanovićem i njegovim saradnicima. Ovo je projekat koji svoje rezultate treba da da tek za 3 do 4 godine. Ni malo, ni mnogo, reklo bi se. Ipak, kod direktora borca nema dileme da li treba ići dalje. Zašto? Odgovor daje sam Stevanović. Želimo da pravimo nove i Mladenoviće, i Lazoviće, i Milunoviće. Da imamo opet državne reprezentative. Početak je svakako dobar jer su stvari pokrenute sa mrtve tačke. Ostaje nam samo da Stevanoviću, Avramoviću i Kovačeviću poželimo sreću u radu uz želju da istraju do kraja za dobrobit borca i kompletnog fudbala u Čačku. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, posle podne na oblačenje sa kišom. Sledi detaljni izveštaj o vremenu. Sponzor vremenske prognoze Kafa Uno. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano. Popodne i uveče moguće je navlačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature, saopštuje Hidrometeorološki zavod Srbije. Najniža temperatura biće od 11 do 18, najviša od 25 do 30 stepeni Celzijusa. U Čačku takođe je pretežno sunčano. Popodne i uveče navlačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. Najniža temperatura 14, najviša 26 stepeni Celzijusa. Do srede sveže. U ponedeljak i utorak oblačno s kišom, u sredu promenljivo oblačno, uglavnom suvo. Od četvrtka pretežno sunčano i malo toplije. Relativno poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod hroničnih bolesnika. Oprez se savetuje osoba sa srčanim problemima i astmatičarima. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i razdražljivost. U salonima nameštaja Matisu u Čačku i Gornjem Milanovcu do 18. septembra deči sobe i klizni ormari na popustu od 10%. Uz to, svake subote očekuju vas brojne akcije iznenađenja. Odloženo plaćanje na 12 meseci, bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku u ulici Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu u Rudničkoj 6. Matis, oseti razliku. Ako kuvate sa ljubavlju, na pola ste puta do ukusnog obroka, a uz pravu pomoć u kuhinji uspeh je zagarantovan. Samo u septembru u Gorenje studiju izdvajamo ponude. Gorenje šporet po specijalnoj ceni od 22.990 dinara i Gorenje blender po ceni od 4.990. Očekuju vas i drugi aparati po akcijskim cenama, 10% popusta na kuhinje i odloženo plaćanje do 12 meseci bez kamate. Posetite nas u ulici Bulevar Oslobodilaca Čačka 151 Konjevići, vaš Gorenje studio. Titan Machinery, generalni distributer najpoznatijih svetskih proizvođača poljoprivredne mehanizacije, od sada još bliži poljoprivrednicima uže Srbije. Specijalna ponuda, novi modeli luksuznih Case traktora, Farmal od 55 i 110 konjskih snaga sa bogatim paketom opreme. Širok spektar Kvernerland plugova, rasipača, prskalica, sejalica. Najpovoljniji kreditni uslovi kupovine. Vrhunska servisna služba.
Izložbeni prostor poljoprivredne mehanizacije Titan Machinery nalazi se u Donjoj Trepči kraj Ibarske magistrale u krugu firme Semenar na Kop. Zato što verujemo u kvalitet naših kombajna i traktora, obezbedili smo vam program produžene garancije 4 godine za Case IH mašine. Za više informacija možete nam se obratiti putem telefona 064 833 9631. Imamo pravu mašinu za svakog poljoprivrednika, Titan Machinery. Western Union u bankama, isplata u evrima. U prodaji je najnoviji zlatni Panini album FIFA 365 2017. Sada Crvena zvezda i Partizan u društvu najboljih svetskih fudbalskih klubova. Na svim kioscima. Renovirana prodavnica Metalac Market u Čačku na istom mestu u znatno većem prostoru. Povodom otvaranja svojim kupcima poklanja 20% popusta na celokupan asortiman posuđa Metalac i proizvode od porcelana, stakla, keramike Sigma. 10% popusta na male kućne aparate, češki i poljski porcelan i proizvode Luminark. I 5% popusta na belu tehniku, šporete na čvrsto gorivo, televizore, klime i bojlere. Mogućnost odloženog plaćanja. Pravac Metalac. Najjeftinija fiksna telefonija u Srbiji. 2 godine po 1 dinar mesečne pretplate. Dobijate besplatan priključak na našu mrežu, besplatan prenos broja, potpuno besplatne razgovore u mreži, jeftinije minute ka svim mobilnim mrežama i druge besplatne opcije, pozivanje hitnih službi, identifikacija poziva, preusmeravanje poziva, poziv na čekanju. Razgovarajte sa inostranstvom po najpovoljnijim cenama. Za sve korisnike Telemark telefonije čak 2 godine bežičnog interneta besplatno. Dosta je bilo skupih pretplata. Od sada plaćajte samo onoliko koliko potrošite. Ukoliko nemate vremena da nas posetite, javite se i mi dolazimo kod vas. Telemark telefonija, jer imate pravo na komunikaciju bez ograničenja. U vestima sada podsjećamo na informacije dana. Formirana nova komisija za izbor direktora javnih preduzeća u Čačku. Komisija koja će raditi realno, pošteno, korektno i znaći najbolje rešenja za direktore koji treba da vode privredu i ustanove u ovom gradu. Slabo interesovanje za civilnu zaštitu u Čačku. Kreće edukacija. Mislim da bi trebao ponovo da se u školski sistem vrati predmet civilna zaštita ili civilna odbrana. Članovi Subnora u Gornjem Milanovcu obeležili 72 godine od oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Dobro znam, Nemci kad su okaljali da vataju mog oca. U Mrčevcima kod Čačka počela kupusijada. Danas smo se dogovorili da spremimo jedno malo specifično jelo, da ne bude kupus kao svi što ga spremaju. Naš specijalitet se zove smotani dragačevac. U Srbiji sutra i sunce i oblaci i kiša, u Čačku do 26 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja!